Mirjana Orašanin, redovna diskusija, izvolite. Uvaženi potpredsjedavajući, članovi vlade, kolege narodni poslanici, dame i gospodo, evo kada smo u decembru 2023. godine diskutovali o ovom zakonu, nazvali smo ga Zakon o poreskoj nedisciplini ili Zakon o favorizovanju poreskih dužnika. Ukupan poreski dug koji je obuhvaćen ovim zakonom odnosi se na dug do 31.12.2022. godine i on iznosi 1.157,5 miliona. To je ukupan poreski dug koji je obuhvaćen ovim zakonom. Od toga je 929,6 miliona glavnice i 227,9 miliona kamata. Za 6 mjeseci primjene ovog zakona izmireno je 3 miliona 725.000, a otpisano je 1 847 hiljada kamata. Dakle, sami ti podaci upućuju nas na zaključak da ovaj zakon nije donio željene efekte, da jednostavno plaćanje poreskih obaveza za ostalih iz prethodnog perioda je jako mali u odnosu na poreski dug koji je bio do 31.12.2022. godine i da dakle ovim zakonom ne ostvarujemo ono što smo željeli. A zašto je to tako? Razlozi su jednostavni. Prvenstveno, kao što svi mi u Republici Srpskoj znamo, loš privredni ambijent, odnosno privredni ambijent takav koji ne omogućuje privrednim subjektima da zarade dodatne zarade ili dodatne prihode iz kojih bi mogli izmiriti dodatne rashode. Jer šta je stari dug nego neki dodatni rashod u odnosu na redovne poreske obaveze? Također, ono što svi znamo, a što zaključujemo iz ovih podataka, jeste nelikvidnost privrede ili vrlo slaba likvidnost javnih preduzeća, javnih ustanova i javnih zdravstvenih ustanova. I pored toga što ovim zakonom nastavljamo favorizovanje poreskih dužnika, onih koji ne poštuju poresku disciplinu ili onih koji nisu poštovali u prošlosti poresku disciplinu, smatram da je ovaj zakon, htjeli mi to ili ne, potreban. On je potreban iz razloga da bismo prikupili koliko toliko, da kažemo, sredstava, prihoda i naplatili onoliko koliko se može za ostalih poreskih obaveza od ovih dužnika. Iako mislim da ovaj zakon sam po sebi nije dovoljan, da nije dovoljno prolongirati ovaj rok, potrebno je osmisliti neke druge modele naplate od ovih više milionskih dužnika. Zašto to kažem? Pa zato što poznato je da su najveći poreski dužnici u periodu kada smo donosili ovaj zakon, tu su bila javne zdravstvene ustanove i javna preduzeća. Samo 7 javnih zdravstvenih ustanova je tada dugovalo 178,7 miliona poreskog duga, a 3 javna preduzeća 37 miliona. Tako da prvih 10 dužnika u tom periodu je dugovalo 215,7 miliona. U međuvremenu došlo je i do promjene rukovodstava. U nekim javnim zdravstvenim ustanovama su se promijenili i direktori, oni koji vode te zdravstvene ustanove. Ja sam sigurna da su to česti i pošteni ljudi koji žele da redovno izmiruju i poreske i sve druge obaveze i da ustanovom koju rukovode da upravljaju na najbolji mogući domaćinski i zakonit način i oni redovno izmiruju tekuće poreske obaveze. Ali iz kojih prihoda izmiriti desetine miliona duga iz prethodnog perioda? To je zaista veliki problem i mislim da i prolongiranje ovog roka neće donijeti rješenje ovog problema, nego da je potrebno osmisliti neke nove modele. Ono što je sljedeće pitanje, jeste pitanje kako je došlo do gomilanja ovolikih dugova. Dakle, to je posebno pitanje. Šta je sa poreskom disciplinom? Sa aspekta poreske discipline, svi poreski obveznici u skladu sa zakonom dužni su da svoje obaveze ispunjavaju jednako, bez ikakvog favorizovanja. Međutim, u praksi to nije tako. Direktori bliske vlasti mogli su sebi dati za pravo da ne izmiruju poreske obaveze, a da pritom ne snose nikakvu odgovornost. Zakon treba da bude jednak za sve, ali u praksi znamo da i vidimo da to nije tako.
Nažalost, ovim zakonom šaljemo poruku poreskim obveznicima da redovno ne izmiruju svoje poreske obaveze, jer će samo tako biti nagrađeni. Svi oni koji redovno izmiruju poreske obaveze u suštini su kažnjeni, a oni koji ne izmiruju, oni su nagrađeni. Da ste svjesni poreske nediscipline, o tome govorite i u programu fiskalne konsolidacije koji obuhvata period 2024-26. Godina, gdje je navedeno da je neophodno povećanje poreske discipline. Dakle, vi ste i sami svjesni ovog problema i da šta je u stvari vi radite. Zbog loše poreske discipline i favorizovanja podobnih direktora došli smo tu gdje jesmo. Ogroman poreski dug koji je ugrozio i budžet, ali i funkcionisanje cjelokupnog sistema. Zbog takvog ponašanja koje su Ministarstvo financija i Poreska uprava dozvolili, ugroženi su i Fond PIO, Fond zdravstvenog osiguranja, Fond dječje zaštite i Fond za osiguranje od nezaposlenosti. Imali smo ovdje u plenumu direktore koji su se upravo i žalili na realizaciju prihoda. Ali ukoliko znamo da je u Republici Srpskoj manje više izjednačen broj zaposlenih radnika i broj penzionera, u situaciji kada 48.000 radnika ne uplaćuje redovno poreze i doprinose, jasno je da ovaj sistem i svi ovi fondovi moraju biti ugroženi, a samim tim i budžet. I konačno, postavlja se pitanje odgovornosti. Prema Zakonu o krivičnom postupku, član 209, neplaćanje poreza i doprinosa je krivično djelo za koje je zapriječena kazna od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Ko je dao odobrenje, dakle, nosiocima javnih funkcija i direktorima javnih preduzeća da ne plaćaju poreze i doprinose? I koliko je optužnica i prijava podignuto povodom ovog pitanja? Koliko znamo, nije nijedna, ali evo, ako je neka podignuta, izvolite nam reći. Sa ovom vašom praksom favorizovanja podobnih direktora nastavljate i dalje. Pa tako danas, među najvećim dužnicima na spisku Poreske uprave od 30.4.2024. godine nalazi se veliki broj preduzeća u stečaju sa više milijonskim dugom. Pa kako ste dozvolili da toliki dug se nagomila prije nego preduzeće ode u stečaj? Zašto Poreska uprava ne koristi sve mehanizme naplate u skladu sa Zakonom o poreskom postupku? Kada ima toliko mehanizama, prije nego što preduzeće ode u stečaj? Jer sama činjenica da ovoliki dug preduzeća u stečaju, jasno nam je da će naplata biti malo izvjesna i sigurno neće biti u cijelosti izvršena. Pored preduzeća u stečaju nalaze se i brojni drugi subjekti koji nisu u stečaju. Ukupan poreski dug pravnih lica i preduzetnika bez reprogramiranih i odgođenih obaveza, dakle bez sporazuma o reprogramu i odgođenom plaćanju poreskog duga, prvih 100 tih dužnika, njihov dug iznosi 261.177.000. Među njima bih istakla nekoliko, na primjer preduzeće Kosmos AD Banja Luka. To je preduzeće koje ima poreski dug od 7.340.000. Radnici tog preduzeća su dolazili u odbor za reviziju i žalili se, ukazivali na brojne nepravilnosti, nezakonitosti, malverzacije u poslovanju i tražili su da se uradi revizija tog preduzeća, jer više ne znaju kome da se obrate. Kako ovo preduzeće može dugovati 7 miliona? Pored njega, istakla bih Nova Borja Teslić, 4.146.000 poreskog duga i Šume Republike Srpske AD Sokolac 2.222.000. Pa zar i ova preduzeća koja vrše eksploataciju prirodnog resursa, eksploataciju šuma, za koja sigurno znamo da oni bar u Republici Srpskoj prihoduju velike iznose novca, zar su i oni poreski dužnici? Pa kako to dozvolite, molim vas? Šta oni rade sa tim silnim novcem? Da li ga izvlače u svoje džepove, privatne, dakle ti direktori, ili daju vama u vladi, u vaše džepove, ili daju u stranci? O čemu se tu radi? Pa molim vas da to istražite. I kako dozvolite da ova preduzeća, za koja sigurno znamo da nemaju problema sa likvidnošću, duguju ovolike iznose?
Ako nastavite tako raditi, dakle, broj tih preduzeća će se stalno povećavati i svi oni direktori koje ova vlada i vlast postavlja, dakle, bit će poreski dužnici. I mi ništa ne dobijamo, nego samo više i više tonemo. I pored toga, šta reći, dakle, dalje? Osim da takvim ponašanjem vi, gospodo iz vlade, iz Ministarstva financija, favorizovanjem podobnih direktora ugrozili ste cijeli sistem. Vašim nečinjenjem i nepreduzimanjem mjera, nepoštovanjem zakona, direktno ste odgovorni za nastalu situaciju, a za ovoliki poreski dug i nemogućnost naplate ovoga duga, za deficit u budžetu i za ogroman iznos neizmirenih obaveza. Dakle, gospodo, odgovornost je isključivo i samo na vama. Hvala.